Medija centar islamske zajednice, da, u posljednje vrijeme, možemo reći, poprimio je još neki ozbiljni oblik, proširio se program, programski sadržaj, tu je došlo i do pojave bir televizije, uz naravno i ostali pisani medije, tako i radiobir. Koja je to važnost prenosa informacije putem televizije? Koji su to mogućnosti evo, kreiranja tog vlastitog sadržaja i koliko to generalno znači islamskoj zajednici u cijelini, taj novi iskorak koji se vezuje za, za taj video, video sadržaj. Ovako, kad govorimo o, o, medijima islamske zajednice, <clears throat> zanimljivo je promatra, dakle u ustavu islamske zajednice ima nešto što se zove jel, zahtjevi vremena. Imamo a, a, pojavu preporoda u, u tom određenom vremenu, pa onda pojavu novinske agencije Mina, pa radio Bir, pa televizija, pa portali islamske zajednice. Islamska zajednica je, treba to sa ponosom istaći, uvijek znala pronaći adekvatan odgovor na zahtjeve vremena, pa i u ovom medijskom smislu. Na taj način ja promatram i, i, i televiziju islamske zajednice. Ona je odgovor islamske zajednice na zahtjeve ovog vremena, adekvatan odgovor sa televizijom islamske zajednice. Možemo kada da je upotpunjen taj medijski prostor unutar, unutar islamske zajednice. U ovom novom vremenu, u ovom, u ovom novom dobu, pred sve nas koji radimo u medijima, postavlja se zahtjev ili, ili, moram, tražimo odgovor na pitanje kako uh, uh, da naša poruka stigne do što većeg broja ljudi. Očigledno je dakle da je intencija islamske zajednice da dopre i do publike koja, koja prati televiziju. Uh, naravno, sa, sa televizijom mi smo dobili još jedan snažan medij, možemo kazati da da je televizija u kratkom vremenu postigla značajne rezultate mi već sad proizvodimo 24 sata programa sa malim brojem ljudi u uslovima u kojima radimo i mislim da možemo biti zadovoljni to se može primijetiti i na na ovoj činjenici da vrlo često sadržaj sa televizije budu prezentirane u drugim formama, u drugim medijima, što je, nemamo opet neko istraživanje gledanosti, ali možemo na osnovu tih podataka zaključiti da, da, je, da se prati televizija islamske zajednice i da ima utjecaje u društvu, što je, mogu da kažem, odlično imajući u vidu a, veliki broj televizija koje djeluju u Bosni i Hercegovini i, i, i regionu. Uzevši u obzir.